A Mećevnik je i danas u znaku Kustendorfa. Večeras je finalno veče filmskog festivala, a pred publikom je još nekoliko filmova svjetskih autora. Slikom idemo do Kustendorfa, tamo je naša Vanja Mišić. Vanja, kakva je atmosfera i kakvi su utisci? Dobro jutro tebi, Vanja, dobro jutro svim našim gledaocima. Izuzetno mi je zadovoljstvo da vas ponovo izvještavamo iz Drvengrada. Kao što možete da vidite iza mene, polako se budi Drvengrad, ljudi se vraćaju svojim obavezama. Sinoć je završen takmičarski program i imali smo priliku da vidimo 16 filmova tokom 3 takmičarska dana. Bilo je zaista jako interesantno pogledati sve te filmove. To nisu filmovi na koje smo mi navikli, u pitanju je kratkometražna forma, nisu komercijalni filmovi, ali su filmovi sa novim idejama mladih ljudi sa svih strana svijeta. Ono što je meni interesantno i što me onako posebno obradovalo jeste to koliko se jezika govori ovdje u malom Drvengradu. Interesantno je vidjeti kako mladi ljudi sa svih strana svijeta sjede zajedno, govore o umjetnosti, stvaraju nova prijateljstva, možda i neke buduće saradnje. Sigurna sam da žiriju neće biti lako izabrati pobjednike. Mi smo uzbudljivi da čujemo večeras ko će odnijeti pobjedu. Večeras se dodjeljuju nagrade Zlatno, Srebrno i Bronzano jaje, ali i nagrada Vilko Filač za najbolju filmsku fotografiju. Mi smo imali priliku i da govorimo sa nekima od članova žirija koji su nam i prenijeli svoje utiske da je jako teško odlučiti ko će ove godine odnijeti te nagrade. Mi ćemo svakako javiti ko je to osvojio nagradu, bit ćete u toku, ja ću vas pozdraviti. Toliko za ovo uključenje i vidimo se u nekom narednom javljanju. Hvala Vanja, svakako više informacija donosite u informativnim emisijama narednim.